Staropazovačka gimnazijalka Aleksandra Dudić, od kada je pre 2 godine počela da se bavi debatom, pored turnira Decembarac koji je osvojila prošle godine, imala je san da ode na takmičenje koje se održava u Beču. Ove godine upoznato je GTO-ovoj gimnaziji u glavnom gradu Austrije sa svojom partnerkom Neverom Savić iz Filološke gimnazije, učestvovala je na debatnom turniru međunarodnog karaktera. Ovo je bio turnir međunarodnog karaktera i bilo je mnogo različitih ljudi iz cijele Evrope i nekih azijskih zemalja. I ne samo to, već je ovaj turnir se debatovao na engleskom, što je bilo nešto što je bilo dosta interesantno, jer je bio moj prvi debatni turnir na kom sam pričala na engleskom. Aleksandra se na turnirima susretala sa različitim temama. Njeni govori bili su vezani za politiku, ekonomiju, psihologiju, ali i različita kulturna dešavanja. Za nju debata predstavlja jednu vrstu nauke kojoj posvećuje dosta vremena i vežbe, a koji su sljedeći planovi ovoj mladoj debaterki. Želim da idem na još međunarodnih turnira. Ove godine ću ići na par, ići ću u Prag, u Split i u Sofiju. I sudit ću Decembarac na kom sam debatovala prošle godine, i od sljedeće godine voljela bih da učestvujem na evropskom takmičenju i da se oprobam još par puta na međunarodnom nivou. Kada je Aleksandra učila da debatuje, ona je pomno pratila mnoge govore sa monopol turnira. Konstantna vežba i trud napokon su se isplatili, jer su nakon nekog vremena ona i njena partnerka Nevena osvojile srednjoškolsku kategoriju monopola ove godine, koja se tradicionalno održava na Ekonomskom fakultetu u Beogradu.